Bombardovanja Beograda aprila 1944. bila su izuzetno razorna, prema brojnim tumačenjima razornije od nemačkih vazdušnih napada na Beograd 6. aprila 1941. godine, na samom početku Drugog svetskog rata u Jugoslaviji. Prvog dana bombardovanja 16. aprila 1944. na Vaskrs bačeno je na Beograd više od 1500 tona bombi, navodno s ciljem uništenja vojnih i privrednih objekata i zgrada u kojima su smešteni Nemci. Tada je pogođeno porodilište u Krunskoj ulici, gde je smrtno stradalo nekoliko tek rođenih beba. Razrušeno je jedno obdanište, Nemanjina i Dečanska ulica, Bajlonijeva pijaca i Kalenić pijaca prepune sveta, crkva Aleksandra Nevskog, Pašino brdo, Zeleni venac, Železnička stanica, Narodno pozorište. Sravnjene su Terazije. Uništena je bolnica sa bolesnim srpskim zarobljenicima iz Nemačke koji su dovedeni na rehabilitaciju. U prah je pretvoren državni dom za žensku decu, dva doma za decu srpskih izbeglica iz nezavisne države Hrvatske. Drugog dana bombardovanja, 17. aprila 1944. godine, pošto su saveznički bombarderi neprecizno ciljali mostove, savske dokove i železnički čvor, velika razaranja pretrpeo i koncentracioni logor Sajmište. Potpuno je uništen najveći paviljon u kojem je bila smeštena većina zatočenika. Broj stradalih kreće se od 80 do 120, dok je broj povređenih bio znatno veći. Evidentirano je da je samo tokom ta dva saveznička vazdušna napada poginulo 1160 Srba civila i 18 Nemaca, ali tačan broj nikada nije utvrđen, dok je u bombardovanju ranjeno 1400 stanovnika prestolnice. Američko ratno vazduhoplovstvo i avijacija ostalih zapadnih saveznika počeli su sistematski da bombarduju gradove u Srbiji, pa i drugim krajima Jugoslavije od 20. oktobra 1943. godine, kada se nekoliko desetina aviona bombardera ustremilo na Niš, a taj grad je do kraja rata njihova meta bio još 14 puta. Beograd je bombardovan u 11 navrata. Saveznici su bombardovali i druge okupirane južnoevropske gradove, ali nikada sa tako malo štete po Nemce i sa strašnim civilnim žrtvama kao u Srbiji.